Potres se desio u Italiji, osetio su Albaniji i Bosni i Hercegovini. Evropsko-mediteranski seizmološki centar javlja da je večeras oko 21.45 na jugu Italije zabeležen potres jačine 5 stepeni po Richteru. Epicentar je bio na dubini od 12,7 km, 10 km južno od Gradića u Kalabriji. Ako je suditi po komentarima, potres osim u Italiji osetio u Albaniji i Bosni i Hercegovini.